Oni zbog kojih smo mi tu, naši sportisti i mladi ljudi, osjetili su benefit rada ovog resora. Djeca kroz školski sport i unapređenje sportske infrastrukture. Postali smo vodeća država po pitanju nagrađivanja sportista, sportskih premija, doživotnih mjesečnih naknada, statusa perspektivnog sportiste. Želimo da svaki sportista koji postiže najprestižnije svjetske rezultate, a posebno naši mladi sportisti, znaju da država stoji iza njih. U oblasti mladih unaprijedili smo regionalnu povezanost, a sada radimo na unapređenju ove oblasti na nacionalnom nivou. Vlada Crne Gore i Ministarstvo sporta stvorili su normativne pretpostavke, a sada rade na unapređenju institucionalnog okvira u oblasti sporta i mladih.